Međunarodna konferencija o medicinskom i biološkom inženjeringu jedan je od najznačajnijih događaja u Bosni i Hercegovini u organizaciji Društva za medicinski i biološki inženjering u Bosni i Hercegovini. Sa mnom danas u društvu je predsjednica lokalnog organizacionog odbora Leila Gurbeta. Leila, dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ono što nas interesuje jeste u čemu se ogleda značaj ovog događaja, zašto je on toliko važan i zašto se on nekako ističe od svih ostalih događaja koji će biti realizovani tokom ove godine. Pa evo, ja kad predstavljam ovaj projekt, volim reći da je to jedna od najvećih konferencija ovog tipa, ne samo u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, nego i na području jugoistočne Europe. Kada smo krenuli u ovaj projekt, zamislili smo ga nekako lokalnog karaktera. Međutim, konferencija je imala dosta veliki odjek u Europi kod naših partnera, poznanika, kolega, tako da je prerasla ovaj projekt međunarodne konferencije. Značaj se ogleda u tome što je jedina konferencija koja se bavi ovom tematikom i samo ovom tematikom, dakle samo priča o temama biomedicinskog inženjeringa, dok se ovim temama na drugim konferencijama priča u sklopu nekih pojedinačnih sesija. Još jedan od značaja ovog projekta za Bosnu i Hercegovinu je što zaista dovodi istaknute svjetske stručnjake iz ovog područja upravo u Sarajevo. Evo, prije nego što smo započele emisiju, razgovarali smo na ovu temu i ti si rekla da neće biti samo učesnici iz Bosne i Hercegovine, regiona i Europe, nego da će biti učesnici na svjetskom nivou. Dolaze vam čak učesnici sa Tajvana. Ko će još doći? Tako je, konferencija baš ima onaj međunarodni pravi karakter. Imamo učesnike iz Australije, iz Sjedinjenih Američkih Država, iz Kine, rekli ste Tajvana, tako da baš smo zadovoljni ovim trenutačnim organizacijskim aktivnostima. Naučni dio konferencije je završen. Imali smo preko 200 primljenih radova, proces recenzije je bio izuzetno strog, tako da smo negdje oko 50% prijavljenih radova primili. Kroz poster i oralne sesije bit će prezentovano oko 120 radova i svi ti radovi koji su prihvaćeni na konferenciju bit će publikovani u Springer Nature knjizi. Radova. Evo, Leila, kaže nam kome je namijenjena ova konferencija? Ko sve može prisustvovati u martu? Sam pojam biomedicinskog inženjeringa je multidisciplinarna oblast, tako da interes u konferenciji imaju svi stručnjaci, znači iz područja medicinskih, bioloških, inženjerskih nauka, ali mi dosta veliki akcenat u organizaciji stavljamo i na same studente, tako da svi studenti biomedicinskih, farmaceutskih, prirodno-matematičkih nauka, ali i elektrotehnike, mašinstva i srodnih nauka mogu naći interes u ovoj konferenciji. Tako da će se ovogodišnja konferencija održati u suorganizaciji nekoliko obrazovnih institucija. Leila, ko vam je još pružio podršku pri realizaciji ovog projekta? Tako je, znači kao što ste sami na početku rekli, organizaciju konferencije vodi Društvo za medicinski i biološki inženjering u Bosni i Hercegovini. To je nevladina organizacija i da bismo organizovali jedan naučni događaj, bila nam je potrebna i podrška akademskih institucija. Tako da ćemo ovaj projekt organizirati u suradnji sa Medicinskim fakultetom Univerziteta u Banja Luci, Medicinski fakultet Univerziteta u Tuzli, Farmaceutski fakultet Univerziteta u Sarajevu, potom Fakultet strojarstva i računarstva Sveučilišta u Mostaru, Internacionalni Burč univerzitet i Klinički centar Univerziteta u Sarajevu. Da, također se pozivaju svi studenti da prisustvuju ovoj konferenciji, jer zaista nekako bit će im plasirane sve one korisne informacije. Koliko iznosi kotizacija za učešće? Kotizacije za učešće podijeljene su kao za članove društva, za one koji nisu članovi društva, žele da se prijave kao aktivni učesnici, ali ja ovdje više volim da potenciram upravo te kotizacije za studente koje su jako niske, za aktivno učešće iznose nekih 30 eura, a za pasivno učešće na konferenciji bilo studentima ili svim zainteresovanim omogućeno je za 15 eura. Znači, tako da je nekako prihvatljiva cijena kotizacije. Tako, nekih simboličnih 30 maraka za sve učesnike pasivne koji mogu prisustvovati svim sesijama. S obzirom na to da evo, ne znam koliko je naših gledalaca učestvovalo na takvim ili sličnim konferencijama u našem gradu gdje kotizacija iznosi nekako preko 100 konvertibilnih maraka, tako da je ovo nekako ekonomski prihvatljivo, dobit ćemo dosta znanja ukoliko budemo učestvovali. Sada kada govorimo o učesnicima, da li je broj učesnika ograničen?
broj učesnika nije ograničen. Kao što sam u našem prethodnom razgovoru rekla, završili smo sa naučnim dijelom. Znači, svi naučnici koji žele da objave svoje radove... Taj dio je gotov. Tako, taj dio je gotov. Konferencija je otvorena za sve pasivne učesnike koji su zainteresovani za ovo. Mi smo u procesu pravljenja programa konferencije. Ja već mogu obećati svim našim učesnicima da se radi o izuzetno zanimljivom i jako popunjenom programu koji će pored tih poster i oralnih sesija uključiti i brojne radionice. Tu će biti radionice koje će držati recimo profesor Edi Ćustović iz Australije koji želi da poveže našu dijasporu, sve naše mlade, naučnike, uspješne ljude, biznismene i da diskutuju na temu razvoja ove oblasti u Bosni i Hercegovini s ciljem formiranja fondacije koja će kroz naredni period stipendirati mlade naučnike, ali i davati finansijska sredstva za start-up projekte. Zatim tu nam je i svjetska IT firma Oracle, dolazi njihov dopredsjednik na području Europe, pričat će o najnovijim softverskim rješenjima u oblasti medicine, ali tu imamo i kolege iz Srbije, Stanforda i Harvarda i Univerziteta u Kragujevcu koji će prezentovati svoje softversko rješenje za planiranje operacionih postupaka. Tako da u suštini jednu lijepu sliku, jednu lijepu priču stvaramo i šaljemo u svijet i to nam je nekako drago. Kažu da u Bosni i Hercegovini nema takvih događaja, ali evo vi ste primjer da ipak nekako napredujemo, da se osjete ti pozitivni pomaci. Ali evo kako motivisati mlade ljude na učešće na ovakvim ili sličnim konferencijama? Koji su to nekako prednosti za njihov dalji napredak i usavršavanje? Pa svako ko želi da se ozbiljnije bavi poslovima u akademskom svijetu zna da je uslov za napredak objava radova. Uvijek konferencije biramo prema značaju, znači publikacija u kojima će biti objavljen naši radovi. Mi ovu konferenciju radimo u dogovoru sa Springer Nature-om koji je popularan izdavač ovih radova, tako da to je jedan od velikih značaja. Kroz par dana izbacit ćemo i poziv za multidisciplinarne radionice za sve naše studente sa svih fakulteta i upravo je u tome neki značaj biomedicinskog inženjeringa jer nudi mogućnosti za razvoj u svim oblastima koji utiču u krajnjoj liniji na zdravlje ljudi i na kvalitet života. Tako da te radionice, najbolja od njih će biti nagrađena, tako da mislim da je to dovoljna motivacija za sve naše studente da se prijavi. Evo Lejla, prije nego završimo, termin lokacija održavanja konferencije. Termin 16. do 18. mart 2017. godine, a konferencija će se održati u prostorijama hotela Hills na Ilići. I evo, na kraju, poruka jedna za sve naše gledaoce i za sve one koji su zainteresovani za učešće. Poruka je da dođu od 16. do 18. marta na Međunarodnu konferenciju o medicinskom biološkom inženjeringu jer će zaista imati priliku da se upoznaju sa velikim stručnjacima iz ovog područja i na kraju krajeva da usvoje nova znanja. Upravo tako je, Lejla. Hvala ti mnogo na izdvojenom vremenu. Drago mi da si bila moja sagovornica danas i da smo evo na ovaj način proširili jednu lijepu i pozitivnu priču. Hvala vama na pozivu. Mi ćemo svakako pratiti vaš rad i vidimo se u martu. Tako je. Poštovani gledaoci, došli smo do kraja našeg druženja u emisiji Nešto novo. Danas smo vam predstavili nove teme, a u ponedjeljak slijede nove od 16 sati i 25 minuta. Hvala vam mnogo na pažnji i doviđenja.